Predstavnici Odjeljenja za komunikacije Europske banke za obnovu i razvoj i radnik komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Milić Radibratović tri dana na terenu snimaju promotivni video o zajedničkoj saradnji. Naime, komunalno javno preduzeće Zlatibor je ušlo u nabavku dva traktora i jednog buldozera preko kredita, a Europska banka za obnovu i razvoj prepoznala je ovaj projekat jer se odnosi na smanjenje emisije štetnih gasova, zbog čega je KJP-u dodelila grant u visini kamate i troškova kredita. Pa primjera radi, do sada komunalno preduzeće je koristilo buldozer koji je 81. godište. Tako da ova nova mašina M će biti mnogo efikasnija u poslu, a naravno bit će i vrlo ekonomična što se tiče potrošnje goriva. Znači, višestruke su uštede, višestruka je korist od nabavke novih mašina. Visina tog kredita je negde oko 170.000 evra, tako da praktično komunalno preduzeće u narednih 5 godina vraća samo tu osnovicu. Evropska banka za obnovu i razvoj, osim investicije komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, investirala je u još 254 projekta u Srbiji sa preko 5,6 milijardi evra, a ulaganja se tiču energetske efikasnosti, infrastrukture, korišćenja obnovljivih izvora energije, jačanja privatnog sektora i povezivanja balkanskih zemalja. U videu ćemo naglasiti ono što radimo u Srbiji, ali sa fokusom na ove nove mašine koje su važne jer su ekološki prihvatljive. Ono što je važno je da je 40% naših investicija u Srbiji povezano sa zelenom ekonomijom, ohrabrivanjem u investiranje koje će voditi ka zelenijoj i boljoj ekonomiji. Sadržaj koje mi u Odjeljenju za komunikacije proizvodimo predstavljaju posao koji radimo širom sveta na 38 tržišta gde ulažemo sredstva. Naglašava se uticaj koji imamo na terenu u mestima kao što je ovo, gde u ovom slučaju imamo tri nove mašine koje su efikasnije i, kako radnici kažu, lakše za korišćenje. Dva nova traktora će se najviše koristiti za zimsko i letnje održavanje puteva, a u narednom periodu planira se veće angažovanje komunalnog preduzeća u seoskim mesnim zajednicama za čišćenje puteva. Osim rada mašina, snimljeni video će sadržati i zanimljive kadrove Zlatibora, jer je ekipu iz Engleske sačekao sunčan dan sa snegom.